Noć u kući gospodina Kolaka i junaci ove predstave proveli su veoma uzbudljivo. Od pretnji pištoljem preko prepiranja do prijateljskog druženja i opijanja, a sve zbog jedne žene koja ih je sve napustila. Čerke gospodina Kolaka i bivše partnerke njegovih sapatnika, popularne pevačice Anđele. Ulog je tumače Bodan Inković, Vladimir Kerkez i Irfan Mensur koji je i reditelj komada. I ovo je predstava koja treba u stvari na neki način da otvori oči muškarcima, i ponekoj ženi, koja nije svesna svoje vrednosti i svog značaja u ovim životima. Mi smo ovu predstavu napravili da bi se mi dobro osjećali, Boda, ja i vlada Kerkez, da bi se publika dobro osjećala, da publika je cale izađe sa nekim osmehom, možda čak i smehom, i da malo razmisli čime nas sve, pokušavaju baciti u neko sivilo. Pa dajte ljudi malo da se podignemo iznad tog sivila i da počnemo da živimo neke živote koji su u akvarel bojama, recimo. Glumci ističu da se u današnjem svetu često sledi pogrešan sistem vrednosti u jurnjavi za materijalnim bogatstvom i novcem, što poručuju i ovom predstavom. To je vrlo pogodno za manipulaciju, a to izgleda preko potrebno u ovom vremenu, nažalost, jer je to postalo glavno oruđe, ovaj, I oružje. I oružje, da, i izvor moći i svega kad možete nekim da manipulišete, vi ste onda glavni, vi ste onda jaki, vi ste bitni, a u stvari niste. Samo je pitanje onih koji dopuštaju da budu manipulisani, zašto to rade, kad bi to o, samo osvestili, ovi koji pokušavaju da manipulišu bi vrlo brzo shvatili da to nema vese. Ne možete kupiti status. Publika u Pirotu odala je poštovanje i ovoj glumačkoj ekipi. Mi gostujemo o, po raznim o, mestima koja čak i nemaju pozorište i kojima imaju redko kad o, ugo, ugoste, da pogledim, da. ugoste pozorište, ali su re, reakcije slične. Ovde su bile prave pozorišne reakcije. Ljudi su shvatili i onog trenutka kad se nas dvojica ili nas trojica zabavljamo za svoj račun na sceni, oni su to shvatili i nagra, nagradili. Tako da i nama bilo prijatno, njima bilo prijatno, i sad pa doćemo opet sa nekom sljedećom predstavom. Komad je rađen po tekstu Vladimira Đorđevića u koprodukciji Kulturnog centra Inđija, Centra za kulturu Stara Pazova i produkcijske kuće Jugo Art iz Beograda.